A Stanivuković je uputio pomoć Ranku i Ljiljani Bojanić iz banjalučkog naselja Bistrica, kojima je pre tri dana izgorela porodična kuća i pomoćni objekat vredni oko 300.000 maraka. Ljiljana kaže da je sve što su stvarali 20 godina nestalo za pola sata. Zato je njena jedina želja da se što prije vrate pod svoj krov. Da ovo ide svojim tokom, da se ova kuća pravi, da se muž, da radiona sanira koliko može, što može od ovog da se iskoristi. Ima tih donacija, napravit će se to. Ne znam, ovako imamo smjesta, imamo u tom smislu, imamo sve stvarno, porodica je tu. Svi su se odazvali juče i prekjuče i danas. Stižu pomoći, stvarno uključen. Mislim, zahvaljujem svima na svim donacijama, od najmanje do najviše, stvarno odazvali su se baš. Zato što sam to sve polako stvarao, ja i supruga, nisam nikad ni razmišljao dok se nije desilo to. Sve je uništeno, sve mašine, 9 mašina i alat sitni i kuća, sve je totalno šteta i ploče su otišle, sve. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković je u ime grada i građana donirao 10.000 maraka, a grad će pomoći i kroz nabavku materijala za novu kuću. Grad će pomoći ono što je ključno u mogućnosti projektne dokumentacije, urbanističkih uslova, građevinske dozvole. Dakle, ovdje da bi nastao jedan objekat koji je legalan i objekat koji je vrlo važan, a bez projektne dokumentacije temelja to nije moguće. Grad će dati podršku, što je ključno, i u vidu materijala. Ali onaj materijal koji treba da se vidi s obzirom šta je do sad pristiglo, da se neke stvari ne duplaju. I ovo je jedan primjer gdje Banja Lučani pokazuju senzibilitet, pokazuju kako udruženim snagama. Ja znam da će ova porodica dobiti krov nad glavom i da će vratiti ono što je izgubila i da će firma da radi i svi ćemo pokazati tu potpunu slogu. Iz policijske uprave su nam saopštili da će u narednim danima istraga pokazati uzroke požara.